Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsednik Aleksandar Vučić poručio je danas okupljenim građanima u Smederevskoj Palanci da je došao u taj kraj da pokaže da država brine o svim građanima i da su i Smederevska Palanka i Velika Plana važni koliko i veliki gradovi, a da je život običnih ljudi najvažnija stvar. Vučić je nakon obilaska rekonstruisanog regionalnog puta Velika Plana Smederevska Palanka najavio da će u narednom periodu 900 miliona evra biti uloženo u 5000 km regionalnih i lokalnih puteva. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa regionalnom direktorkom Svetske banke za Zapadni Balkan, Evropu i Centralnu Aziju Lindon van Gelder, sa kojom je razgovarao o strukturnim reformama, razvoju finansijskog tržišta kao i reformi javnih preduzeća. Nastavlja se potraga za devojčicom Monikom Karimanović u selima oko Knjaževca, rečeno je Tanjugu u MUP-u. Sumnja se da je Moniku na putu od kuće do škole u niškom selu Suvi Do oteo Ninoslav Jovanović, poznatiji javnosti kao Malčanski berberin. Pripadnici 204. vazduhoplovne brigade doleteli su danas iz Laponije i na vojni aerodrom pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici doveli Deda Mraza i Dobru Vilu koji su mališanima sa smetnjama u razvoju, učenicima škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala i Stare Pazove, deci iz fondacije SOS Dečija sela Srbije iz Obrenovca i Zemuna, kao i deci iz višedetnih porodica podelili novogodišnje paketiće. Ovu akciju zajedno već osmi put pripremaju i realizuju pripadnici 204. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije, zaposleni na Vojno-medicinskoj akademiji i članovi Studentske humanitarne fondacije Osmeh na dar Pravnog fakulteta iz Beograda. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca nisu uspeli da ponove uspeh od pre 4 godine i plasiraju se na završni turnir Kupa Radivoja Koraća. Oni su sinoć poraženi u Staroj Pazovi od ekipe Slobode iz Užica u polufinalu drugog stepena Kupa Srbije. Iako su tokom većeg dela meča imali prednost, u posljednjoj četvrtini loša realizacija u napadu dovela je Slobodu do pobede 83-88. Umereno do potpuno oblačno i malo hladnije sa slabom kišom. Uveče i u toku noći kiša će preći u slab sneg ponegde i u nižim predelima. Vetar slab i umeren, severozapadni, temperatura od 1 do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.